svakodnevno smo u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom i posmrtni rezultati su upućeni na Republičkom kriminalističkom tehničkom centru gde će biti ispitivanje. Grad Novi Pazar u saradnji sa tužilaštvom formirao komisiju gde će ispred grada biti dr. Fehim Juković koji će sve vreme biti sastavni član komisije i pratiti i obaveštavati grad Novi Pazar o ishodima analize posmrtnih ostataka. Pa nema saznanja posmrtnih ostataka dati na analizi i očekujemo kada budu prvi rezultati bit ćemo sigurno obavestiti javnost o rezultatima analiza posmrtnih ostataka.